Poštovani gledaoci i dragi prijatelji, Assalamu alaikum, dobrodošli u novo izdanje iz serijala u njemu su ajeti jasni. Danas ćemo također govoriti o jednoj zanimljivoj suri, 81. Kur'anska sura. Naš i vaš gost u ovom serijalu je uvaženi muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum, dobro nam došli i ove sedmice u naš serijal. Alaikum salam, rahmetullahi wabarakatuh, hvala vam na pozivu, da vam Allah podari hajr. Amin, i vama isto tako i našim cijenjenim gledalcima. Dakle, evo rekao smo u samom uvodu, eh, muftija 81. sura. Kur'anska sura. Jako zanimljiva, evo i rekao smo i u samoj pripremi emisije da se ima dosta toga kazati o samom nazivu. Pa jeste, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dakle, ova sura na arapskom jeziku se zove tekvir ili kuviret, zato što se riječ kuviret spominje u prvom kuranskom ajetu u ovoj suri. Dakle, ideš šem su kuviret, a tekvir je glagolska imenca od ovoga glagola kuvire. Dakle, 81. kuranska sura također objavljena u Mekki i ima 29 ajeta. Znači, malo je duža nego neke druge sure u ovom Amme džuzu. U svakom slučaju, ova sura govori kao još nekoliko sura o e, preznacima smaka svijeta. Dakle, šta će se dešavati kad nastupi smak svijeta na ovom e, svijetu u životu na Dunjaluku i šta će se dešavati u jednom dijelu na onome svijetu dok dođe do polaganja računa. Što je tema koja se obrađuje još nekoliko sura. U tom smislu poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže men sržahu en jendure i tako dalje kaže ko hoće i ko voli, ko želi da vidi šta će se dešavati, da sazna šta će se dešavati uh, pred smak svijeta i nakon proživljenja, kao da svojim očima direktno vidi. Kar neka uči uh, sure tri. To su uh, ova sura i Dešem su Kuveret, sura uh, Idesema un um Feltoret i sura Idesema un um šekat. Dakle te tri sure poprilično detaljno opisuju te značajne momente, značajne događaje. Ovaj hadis je vjerodostojan i na neki način govori o vrijednosti sure, ali evo i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas sam usmjerava i govori o čemu ova sura govori. A što se tiče naziva ove sure, dakle tekvir kod nas se obično prenos, prevodi kao gubljenje sjaja ili gubitak sjaja. Misli se na sjaj sunca. Međutim, kada sam pogledao u nekoliko tefsira i kada sam pogledao u riječnike, onda smatram da bi bilo bolje to prevesti kao najdirektnije smotavanje. Jer kevvera i u kevveru znači nešto lefe, nešto umotati, nešto smotati ili sažimanje. Jer ako nešto motaš, onda ga sažimaš na manji obim ali e, nije pogrešno ni prevesti kao gubi, e, gubitak sjaja zašto zato što evo e, kada Allah Rešanu kaže e, ideš čemu sukuviret e, kada sunce e, se smota ili kada se sunce sažmi e, dalje se u tafsirima navodi da to znači istovremeno nakon toga će nastupiti gubitak sjaja dakle sunce će izgubiti svoj sjaj Međutim razlika je da li će gubitak sjaja biti samo po sebi ili će biti kao rezultat nekog drugog djela. E to recimo u ovom priliku možemo da kažemo da ovi događaji koji su najavljeni u budućnosti mi hvala Bogu imamo poprilično pobrojane ovdje u Kur'anu Kerimu pa i u hadisima poslanika sallallahu alejhi ali tačno precizno navesti šta će se to sve dešavati, to je vrlo teško. I ako bismo htjeli to što preciznije na našem jeziku izražavati, onda bi trebalo pozvati u pomoć astronome, geologe koji znaju te stvari kako se dešavaju inače u prirodi, pa da onda budemo što precizniji. Zato kad o ovome govorimo, onda smo donekle oprezni i suzdržani, ali ipak trudimo se da što je moguće bolje i jasnije prevedemo ono što je Allah Žešanu ukazao. Svakako, mudrost uzvišenog Allaha je svakako da nam kroz nekoliko sura najavljuje šta će to biti tokom sudnjeg dana. Pa evo, konkretno sura, šta ova sura o kojoj danas govorimo, 81. kuranska sura, sadrži u tom pravcu? Ako pogledamo te sire, to jeste komentare Kurana, kada je u pitanju ova sura, onda ćemo vidjeti da oni tamo jasno kažu, analizirajući, ovu suru, da se u prvom dijelu ove sure govori o 12 značajnih događaja koji će se desiti. I kad čovjek samo čitate događaje, onda mu je, može mu biti poteško shvatiti šta se odnosi na ovaj, šta se odnosi na onaj svijet. A zato, hvala Bogu, imamo Fesire koji to detaljno prate, poznavaju i onda dalje nama prenosi kroz svoje komentare. Pa u tom smislu odmah da na početku otkrijemo da prvi šest tih značajnih događaja će biti još u životu na ome svijetu, o kojima Allah Žešanhu govori na početku ove sure, a sljedeći šest je o životu na onome svijetu nakon proživljenja. Tako da i to neki balans, neka mjera i jedna od ljepota strukture kuranskog teksta. U tom smislu, evo u prvom ajetu Allah Želešanuhu kaže i dešem su kuviret, kada se sunce smota, ovako bi najdirektnije bio prijevod, ili kada sunce sažme, ali to istovremeno podrazumljiva i kada sunce sja izgubi, a istovremeno to podrazumljiva i kada sunce padne također, jer će i, i, i kada se sunce rascijepi i tako dalje. Dakle, to je samo dio sveukupnih događaja strašnih u kosmosu o kojima i druge kuranske sure govore o kojima se govori da će nastupiti potpuni mrak, da će e, zvijezde popadati, da će se rasuti i da će nastupiti totalni haos u odnosu na onaj red koji je dotada postojao. Zatim Allah dželle kaže: "Wa idan nujūmun i kada zvijezde popadaju. znači ne samo sunce nego će i zvijezde popadati. U komentarima Kur'ana se još govori da će oni popadati i to ne sve na jedno isto mjesto nego da će se rasuti, da će to biti totalni poremećaj u sistemu u kosmosu. "Wa žibalu jibalu suyirat" i kada se planine pokrenu. Dakle ova prva dva događaja su vezana za uh, svemir, uh, sunce i, i i zvijezde, a onda nakon toga Allah dželešanu govori o tome kako će biti na samoj uh, zemlji. Ali evo prvo da uh, jednu utješnu stvar kažemo, jer možemo zamisliti kako će biti ove stvari doživjeti. Mi znamo kako je kad manji zemljotres Osjetimo u životu na ovom svijetu kako je to strašno i kako se čovjek boji i kako gleda da se spasi i tako dalje. A možemo misliti kakvi će zemljotresi tada biti i kako će to biti teško doživjeti. Ali evo, zbog toga hoćemo da kažemo da uh, svi oni koji vjeruju u Allaha Đališanhu, čak prema hadisima i koji donekle vjeruju u, u smislu ono slabije, nisu baš potpuni praktičari, oni neće doživjeti ove strahote. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nekim hadisima govori da će prije svih ovih teških momenata u životu na ovom svijetu Allah dželle šanuhu dati jedan povjetarac blagi koji će obići cijelu zemaljsku kuglu i koji će na blag način uzeti duše svih vjernika. Tako da će kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo shirarun nas, najgori ljudi doživjeti ove strahote. To je za nas dakle jedna utjeha. Ali to je za nas također puto kaz da mi trebamo da se držimo svoje vjere, principa islama i da onda ne bi doživjeli ove strahote. Dakle kada se planine pokrenu, šta znači kada se planine pokrenu? Drugi drugi ajeti pa i hadisi to dodatno objašnjavaju. Između ostalog se govori tamo da će planine biti kao šarena vuna raščupana. Kada se vuna čupa, kada se vuna prede, mi znamo da, je, da se ona razaspe u najsitnije deliće, to, da su toliko da ih e, običan vazduh pomalo nosa, a kamola koja imalo povjetarca, ima vjetra i tako dalje. Dakle, to će biti tako strašni potresi koji će se odrasti na zemlju da će ove, e, ova brda, planine, ovo stijenje koje je čvrsto, izuzetno, ali u tim momentima da će se zdrobiti u najmanje komadiće, u najsitnije, da će se to sve rastvoriti faktički na svoje sastavne dijelove. Toliko će biti strašni ti, uh, ti udari. Dakle, sve ovo Allah Žešanu nam detaljno opisuje da znamo i da se čuvamo i da se pazimo. O idela išaru utilet. Zatim kada je Allah Žešanuhu i kada kamile budu napuštene, ali ova izaz išaru, Allah je lešanuhu, mi znamo da u Kuranu i Kerimu, a inače u arabskom jeziku, da za mnoge stvari ima više naziva. Pa evo i ovdje, Aishar je jedan od naziva za riječ Kamila ili Deva, koja automatski ukazuje na Kamilu koja je u desetom mjesecu steonosti. To je još malo pa do teljenja, do, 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 do dolaska novog, do mladog na, na život. Evo, zašto Allah Žešanhu baš o tome govori? E, tu u Bofesiri kažu zato što je za tadašnjeg Arapa, kada je e, objavljivan Kur'an, najcijenjenije blago koje je imao bila je deva u tom periodu. Zašto? Zato što će ubrzo nakon toga slijediti dakle, novo mlado, to su dva života, to su dvije životinje. Dakle, nešto što su najviše cijenili je upravo to. I šta je sad poruka ovog ajeta? Pa poruka ovog ajeta je da će ti trenuci biti toliko strašni i toliko teški da će se sak sobom zabaviti, da neće obraćati pažnju ni na najcijenjenije blago, što znači, evo, u današnjim riječnika obrečeno, da čovjek u tom trenutku će brinuti za sebe, gledati kako glavu da spasi, neće ga, brinuti tada i neće gledati kako da spasi auto, vilu, da, kako ni na da... Na kraj pameti Kako biti. u banku da odje da pare uzme i tako dalje. Ne, ne, samo će svoj život gledati da spasi. Toliko će to biti strašno. Kako to Allah Čerašanuhu uh, dočarava. U idelvu hušu i kada se životinje sakupi. Samo ovako, ali ono što kada životinje sakupe. Sad mi možemo razmišljati šta, kako, zašto, ali nam opet neki tefsiri to odkrivaju pa kažu životinje, ove divlje životinje, obično kada je e, teško, bježe u svoje rupe. Svaka, predosjeti u svoj... nekako, da. E, ali bježe svak na svoju stranu. Međutim, u ovoj toliko teškoj situaciji, da se nastupi vanredna situacija, životinje će se sakupljati na jedno mjesto. Tamođe će osjećati tu neku sigurnost ali neće jedna drugu napadati, kao što sada i zato što je toliko vanedno stanje. Znači, ni životnjama neće biti do toga da jedna drugu napada, nego samo daj da, da obstane živa, da ostane uopće u životu i tako dalje. Dakle, na ove sve načine Allah Čano dočarava koliko će to biti strašno, koliko će to biti teško i kako će to biti teško uh, doživjeti. O idel biharu sudžiret i kada se, mo, kada se mora vatrom napuni, Ovako neki profesori prevode. Neki opet kažu da to znači i kada se mora jedna u druga uliju, kao što su to govorili u nekim drugim kuranskim surama. Međutim, većina što sam ja našao ipak kaže da to znači i kada se mora vatrom napuni. Neki to čak kažu da znači i kada e, mora budu gorjela poput vatre. Dakle, trebamo malo zamisliti tu situaciju. Šta to znači? Kako, kakav će to biti e, poremećaj da mora hem se sastanu na jedno mjesto, hem da iz njih vatra bije i da mora gore. Neki govore, ovi savremeni ufesiri, u u smislu da to može značiti da će se e, voda rastavljati na svoje sastavne dijelove, atome, i da će time dolaziti do nekih ekspozija i tako dalje. Međutim, može biti drugo tumačenje, a to je, mi znamo da ispod kore e, zemljine površine da, da, da je magma, da je uzavrelo, Hoće li to dakle, značiti to da će se od tih cilnih potresa da će se sve poremetiti, da će onda vulkani izbijati i kroz more, da će onda mora zagrijati i gorjeti i tako dalje. Kako god e, pojenta je u tome dakle, da, da će to biti strašni događaj i da će se time skončavati život na ovom svijetu, a da mi kao vjernici trebamo da dobro pazimo kako se ponašamo i da e, ne doživimo ove momente, nego da živimo kako treba i spasimo se kao vjernici na ovom i na ovom svijetu. Da, da osjetimo taj blagi povjetarac. Ako Bog da. Poštovani gledalci, ostanite sa nama. Vraćamo se za nekoliko minuta ponovo u našu zanimljivu emisiju. Evo nas ponovo, poštovani gledalci, u našem studiju emisija u njemu su ajeti jasni. Ako ste se eventualno kasnije uključili u naš program, danas govorimo o 81. kuranskoj suri, suri Takvir. O ovoj suri ćemo, ako Bog da, govoriti i u našoj idućoj emisiji. Evo kao što je uvaženi muftija kazao na samom početku, dakle 29. ajeta, nešto duža sura. Pa evo u prvom dijelu uh, muftija govorili smo o šest, da kažemo, stvari, dakle ono što će biti, da kažemo, prije, jeli, na ovom svijetu, još što će neki doživjeti, a sada slijedi šest ajeta poslije toga. Je li tako? Tako smo, čini mi se, kazali u samom uvodu. Sada slijedi šest drugih događaja koji su izloženi u osam ajeta, ali šest događaja koji će uslijediti nakon proživljenja. Tako da je ukupno 12. Dakle, nakon ovih šest predznaka kraja života na ovom svijetu Allah dželle govori šta će se dešavati kada se prožive ljudi kada dođemo na onaj svijet. Prvo Allah dželle šhanahu kaže: "Wa idan što bi trebalo prevesti i kada se ljudi jedni drugima pridruže. Šta to znači? većina mufesira ovako navodi prema onoj literaturi koja je meni dostupna, a to je da na onome svijetu će ljudi biti razvrstavani po tome da li su bili dobri ili su loši. Pa dakle, koji su bili dobri, prevagnulo dobra djela kod njih, oni će jedni s drugima biti na onom je svijetu. Oni koji su bili zločinci, koji su razli loše i oni koji zaslužuju da odu u Čehenem, oni će opet biti grupisani na drugu stranu. Dakle, ovim ajatom se ukazuje na to. Iako ima i mišljenje koje je manje zastupljeno i koje su neki, naši prevodioci e, tako i naveli u svojim prijevodima Korana, a to je i kada se duše s tijelima spare. Dakle, nakon proživljenja kada se duše ponovno vrate u svoja tijela. Kažu, može se odnositi i na to, međutim, logičnije mi je ovo što sam našao u više tefsira, dakle, kada se ljudi grupišu po sličnosti, po tome, ali po sličnosti su bili dobri ili su bili loši, a ne po fizičkom izgledu i ne po nekim drugim podjelama koje su prisutne na ovom je svijetu. Nakon toga Allah Jeršanuhu ukazuje na nešto što je veoma važno na jedan uh, veliki propust, grijeh i zločin koji su tadašnji Arapi radili, a koji, nažalost, i danas i najsavremeniji ljudi rade. O idelme u udetu su ilet. I kada ona koja je živa, zakopana, bude upitana. Misli se na djevojčicu. E to je onaj moment uh, o kojem treba dobro razmišljati. Uh, manje i više kako se to nekada dešavalo, ali danas, Zašto se to danas radi? Naime, mi znamo da je u ono vrijeme prije objave Korana arapski svijet bio ako ne najzaostalije, onda među najzaostalijim na zemaljskoj kugli. I da tamo žene, djeca, robovi nisu imali nikakvih prava. Apsolutno nikakvi. Evo samo primjer toga što su roditelji imali pravo da izaberu da li će njihovo žensko dijete ostati u životu ili će ga oni zakopati živog ili će to dijete, kao što se navodi tamo u više slučajeva, biti suđeno i određeno ako i ostane u životu da cijeli svoj život provede čuvajući goveda, čuvajući stoku, dakle neke fizičke poslove radeći ili će ih moći prodati, moći dati za koga hoće i tako dalje. Dakle, to je zaista bio jedan vrhunac e, nedjudskog odnosa prema ženskom dijelu populacije općenito, a pogotovo prema nejakom djetetu. I ono što meni stvarno ovako e, je dobro ostalo urezano usjećanje jeste zašto to oni nisu radili odmah ako već neće žensko djete? Zašto nisu odmah nakon poroda ako su već to radili? Ni to nije opravdanje, jel? ali nekako ljudski gledano lakše je to odmah nakon poroda nego, obično se to kaže, radili kada, kada bi dijete napunilo šest godina. A mi znamo da dijete kada napuni šest godina... Znači razaznaje sve. Ono to. već došlo toga zna, ono je simpatično, ono je ljubko, sa njim se može igrati, to je, hajde karemo, kada je dijete najljepše, najslađe, najinteresantnije, a baš tada su oni njih većinom zakopavali. U tom smislu, evo, jedan od istaknutih ashaba govori o tome pa kaže, prenosi se od njega da je jedno, jedne prilike on nasmijao se, a nakon toga gorko zaplakao. Pa su ga upitali šta je bilo, neobičajno se ponašaš, sad se smiješ, sad plačiš. A on kaže, kada sam se nasmijao, naumpalo mi je kako smo postupali u džahilijetskom periodu po pitanju vjerovanja. Naime, kada bismo kretali na put, mi smo sa sobom nosili i naša božanstva da nas prate na putu, da nam pomažu, da im se molimo i tako dalje. I kaže, između ostalog, ta božanstva su znala biti i od hurmi napravljena. I znalo se dešavati kada bi mi na putu proveli duže vremena da nam nestane hrane i onda mi pojedemo ta, a te hurme, dakle pojedemo faktički ta svoja božanstva. I znajući sad šta je pravi put islam, kaže, kad god se toga sjeti, ima se moram nasmijati u kakvom su džehaletu, neznanju, zabludi bili, a kako su sada na pravom putu. A kare, kada sam gorko zaplakao, prisjetio sam se kako sam ukopao svoju djevojčicu. Kaže, kada sam došao na to mjesto gdje ću je zakopati, poveo sam je za, za ruku i kada sam iskopao tu rupu i rekao je da siđe u rupu i počeo je zatrpavati tom zemljom i kako sam ja to sve radio, malo mi je prašine i zemlje otišlo na bradu. I ona je već, kaže, urupi, ona svojom ručicom sklonja onu prašinu i zemlju sa moje brade, a ja nju zatrpam, kaže, živ. I kaže, ne mogu da, da ne zaplačim kada se toga prizora sjetim. Evo, dakle, zaista to Tiške govori... stvari, da. Zaista govori koliko je to uh, gnusno dijelo bilo, koliko je taj zločin bio prisutan kod njih vrlo često. Međutim, ono što trebamo da se zapitamo, imamo li danas nešto slično što se radi i onda ćemo sigurno uh, se prisjetiti pobačaja koji se dešavaju. Šta je pobačaj? Pobačaj u odnosu na ovo nema skoro nikakve razlike. Razlika jedina je jedino u tome što je pobačaj uh, ubijanje živog djetata dok je ono još u utrobi majke. Da, dakle, je ne jedino. vidimo to, to direktno. vidi samo oni ljekari koji to urade ili nadri ljekari kako se to radi. Jel? Ali to je opet ubijanje nevinog djeteta. E, iz toga, evo, trebamo da znamo da to islam strogo osuđuje i da samo ponekad e, islam dozvoljava da se e, pobačaj uradi. A to je kada je u pitanju život majke. Dakle, u par vrlo, vrlo izuzetnih situacija, ali generalno islam to ne dozvoljava. Ali opet, islam nije ne ide u krajnost. Dakle, islam ne dozvoljava, ali nini ni da potpuno brani. Dakle, islam racionalno tu nastupa. Ali u svakom slučaju sve vjere se slažu da je to jedan veliki grijeh i da je ubiti malo dijete, pa i dijete utrobi kao i ubiti velikog čovjeka. I zato evo, i ova emisija je apel na savjest svih ljudi normalnih, poštenih, razumnih, pogotovo vjernika, da sebi ne dozvole takvu situaciju nikako. I ako su tako nešto i uradili, onda da se kaju, da moli Allaha šanohu da im oprosti i da a, se trudi da to više nikada u svom životu ne rade, nego još najbolji način kajanja je da, da se stave u kampanju protiv toga dijela. Pogotovo u današnje vrijeme. U današnje vrijeme ljudi ako hoće manji broj djece imaju načina kako da, da, da spriječe začeće, što je sasvim blaže od ovoga, mada se i o tome može razgovarati, ali E, ima dosta mišljenja, ja sam učenja kako i Karo da je to dozvoljeno, ali opet ne, ići u krajnost i opet ne ostati bez, da, uh, bez djece i tako dalje. Ali evo, dakle, to je jedan veliki zločin koji se dešava u ono vrijeme samo na otvoreniji način, a danas se to dešava uh, u rukavicama. Dakle, nije tako vidljivo i zato se nekako doživljava kao da je to manji prijestup, a to je isti prijestup, ista, uh, isti grije i isti zločin i zato dakle, apel svima koji mogu da tu pomognu da se taj zločin smanji i ako bi mos, mogli kako da ga potpuno eliminišemo iz našeg života, iz naše praksi. Bi eji bin Dakle, i kada ona koja je živa, zakopana, misli se na djevojčicu, kada bude ukupana, kada bude upitana, bi eji bin kutilet. Zbog kojeg grijeha je ona ukopana? Zbog kakve krivici? Zašto je ona ubijena? Zašto je živa, zakopana? Dakle, normalno to dijete je nevino. U islamu se djeca rađaju nevina, čista. Ne kao što neki drugi vjeruju da se djeca rađaju griješna pa im treba nešto uraditi da bi oni očistili se od grijeha i tako dalje. Ne, djeca su nevine čiste. Mi to vidimo, nevine dječje poglede, postupke i tako dalje. Dakle, kada živa zakopana djevojčica bude upitana zbog kojeg grijeha je umorena, zbog kojeg grijeha je ubijena, zbog kojeg grijeha je zakopana, Wa idha suhufu nushirat ikada se listovi razdijeli. Misli se na sahife, na registre, na na uh, karemo sveske ili listove svejedno kako god, uglavnom na te registre koji meleki bileže, u kojima bileže naša dobra i loša djela. Dakle kada uh, se svakom da daju njegovi listovi, da se njegov registar gdje će on tačno moći vidjeti u minutu, u sekundu kad je i šta je uradio, je li dobro djelo, je li loše djelo, onaj, uradio i tako dalje. Dakle, tu nema greške, nema izostajanja, nema brisanja, osim u jednom slučaju, to je ono što malo češće potenciramo, jer treba, a to je osim u slučaju te obi. Ako se čovjek iskreno pokaje, briše mu se taj grije. S tim što imamo razliku da li je taj grije prema Bogu ili je samo prema čovjeku i tako dalje, ali generalno te oba je jako važna, čišćenje naše unutrašnjosti i zato trebamo da je što češće primjenjujemo. O ide se ma okušetat i kada se nebo ukloni. Dakle, kako će to biti stanje? Na drugom mjestu Allah Šanu govori i kada je umetu bedal al do gajral kada se zemlja zamini drugom zemljom. Dakle, to je potpuna promjena sistema, potpuno drugačije stanje, ali Ne moram mi znati sad te detalje, te setnice. Suština je u tome da ćemo mi iskončati život na ovom svijetu, da ćemo biti proživljeni i da ćemo odgovarati za svoja djela. O ideal džahimu so i kada se džahennem rasplamsa. Dakle, džahennem je, govorili smo više puta o tome, daleko strašnija žešća vatra nego što je na ovom svijetu, ali u tom momentu kada treba da uđu oni koji su zaslužili džehennem, kada se ona još više rasplamsa, kada se njena žestina još više pojača, dakle dočarava nam se kako će to biti stanje, A što nam se dočarava? Pa za so to da, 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 da shvatimo da je to realnost kao što je i ovo realnost i da se dobro pazimo i čuvamo da ne bi došli ne Allah u tu situaciju. O idel džennetu uzlifet i kada se džennet približi. Šta znači kada džennet približi? To je dočaravanje te situacije i kome će se približiti? Dobrano približit će se onoj grupi ljudi koji su radili dobra djela i koja su uh, zaslužila da uđu u džennet. E zato mi trebamo sve uh, što možemo da radimo da budemo u toj grupi srstani pa molimo Allah da nam tako i podari. Amin. Alimet nefsum ma ahdaret. Svaki čovjek, svako živo biće će znati šta je pripremilo, šta je uradilo. Dakle, evo, time smo sad navali svih ovih 12 događaja, šest u ovom u životu na ovom svijetu, šest kada budemo proživljeni i onda nakon toga Allah Jeršanuhu da govori, dakle, nakon tih svih stvari, tada kad se to desi pred polaganje računa, svaki čovjek i svaka osoba će znati šta je uradila, šta je pripremila, šta je propustila, kao što se u drugim kuranskim ajatima govori i zato je, dakle, o, pojenta ovoga da mi dobro pazimo, kako se ponašamo, šta radimo, da li nas naša djela približavaju džennetu i vječnom uživanju ili ne do Allah džennetu i i vječnoj kazni i vječnom, vječnoj patnji. Zato, dakle, svakodnevno od ustajanja pa do lijeganja dobro pazimo naši postupci kakvi su i kuda nas oni vodi. Volimo Allah ženu, da nam u tom je pomogne da odaberemo na prava dijela da se klonimo onih loših dijela. Amin. Hvala vam na gostovanju u današnjoj emisiji. E, ako Bog da idući put nastavljamo sa ovom surom, pa bit će i zanimljivo kao i, i danas. E, Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Svakako poziv da ostanete uz vašu televiziju 5 i da budete sa nama u sljedećoj emisiji kada nastavljamo kazivanje o ovoj 81. kuranskoj suri.